Zahvaljujem. Ne znam ko treba da utvrdi da li su te organizacije sumnjive, ali ja mogu da kažem samo da je Društvo agrarnih ekonomista jedna od, nalazi se među 15% naučno referentnih institucija u svetu među agrarnom ekonomijom. To pokazuju američki sajtovi, a drugo, Evropska asocijacija agrarnih ekonomista je nama poverila 5 evropskih seminara koji su održani u saradnji između ostalog sa Narodnom skupštinom Republike Srbije i sa Skupštinom autonomne pokrajine Vojvodine i Skupštinom grada Subotica od 1990. do danas. A što se tiče ovih informacija, ja prepuštam javnosti da oni raspravljaju o tome. Nikada ova suma nije pripala pojedincu. I drugo, to je bio javni konkurs na koji su konkurisale brojne organizacije i postoje organizacije koje su dobijale daleko veće iznose, a ostalom strategija razvoja zemljoradničkog zadrugarstva je dostupna javnosti i svim članovima odbora za poljoprivredu i šumarstvo i vodoprivredu Republike Srbije.